Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem opisujući kako treba čovjek da se ophodi prema svome bratu muslimanu. Kaže na prvom mjestu: la tahasedu, nemojte da zavidite jedni drugima. Zavist je jedna velika bolest koja uništava insana, uništava njegovu vjeru. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: pojavila se među vama bolest koja brije. Pa kažu ashabi: Allahov poslaniče, kako brije ta bolest? Kaže Allahov poslanik: ne kažem da brije dlake, već brije vašu vjeru, odstranjuje vašu vjeru iz vaših srca, a to je hased ili zavist. Kaže također Allahov poslanik: među vama se pojavila bolest od koje nisu bili sačuvani narodi prije vas, koju su bolovali narodi prije vas, i vas je uhvatila ta bolest, a to je zavist. Najgori vid zavisti jeste kad čovjek počne da zavidi do te mere da je spreman da ubije svoga brata muslimana, samo iz zavisti, ništa drugo. Krivo mu je što ima nešto bolje, što mu Allah podario nešto bolje, što je sposobniji u nekim stvarima, i javi se zavist i počne čovjek do te mere da razmišlja da bi bio spreman da ubije svoga brata muslimana.